12-cilindarski turnir ujedno i pojedinačno prvenstvo Vojvodine u ubrzanom šahu održano je u Staroj Pazovi. Domaćin Staropazovačko jedinstvo klub je sa istorijskim rezultatima u šahu. Na prvenstvu Jugoslavije u Nikšiću Anatoli Karpov je igrao za nas kada smo igrali play-off sa Agrouniverzalom i osvojili drugo mesto. Inače, kao vice šampioni države, 1995. godine smo otišli u Rim u Cinecittà Due, filmski grad, i igrali kup evropskih šampiona. Turnir je okupio 40 majstora u šahu širom Vojvodine. Nacionalni majstor i FIDE majstor, evo kuriozitet, ovde sam osvojio pred 40 godina titulu majstora jugoslovenskog. Inače, iz kluba koji nosi ime našeg legendarnog Svetozara Gligorića Glige. Propozicije su jasno utvrđene, a pobednik je ujedno i ovogodišnji prvak Vojvodine u ubrzanom šahu. Što se tiče sami propozicija, tempo igre je 15 minuta po igraču. Znači, jedna partija traje maksimalno pola sata i sad zavisno od broja igrača. Ovo je ujedno i posljednji događaj u okviru Ilindanskih dana slave u Staroj Pazovi. Ipak svaka manifestacija je dobro došla, pogotovo na ovakvom visokom nivou. Još jedan primjer da se ime Stare Pazove čuje i na drugim poljima. Nagradni fond takmičenja je 60.000 dinara raspoređenih na 10 redovnih nagrada, a prva nagrada iznosi 10.000 dinara. Organizator je Šahovski klub Jedinstvo uz pokroviteljstvo Staropazovačke opštine.